Danas je Međunarodni dan osoba sa invaliditetom. To su nečiji brat, majka ili dete, a mnogi od nas retko razmišljaju o tome kako da im pomognu ili da im bar ne otežavaju život. Možda će nas sve osvestiti podatak Ministarstva rada da u Srbiji živi oko 700.000 osoba sa invaliditetom, što je oko 10% stanovništva. Ovo su samo neki od njihovih svakodnevnih problema. Za Jasminu Barać iz Niša, koja boluje od mišićne distrofije, ovako izgleda skoro svaki odlazak na posao. Na parking mestima za osobe sa invaliditetom stoje automobili nesavesnih Nišlija. Jasminu često jedan parking košta i po nekoliko hiljada dinara jer je primorana da auto ostavi na mestu gde to nije dozvoljeno. To je kao da idete na posao i svaki dan preskačete zid od 100 metara. Za one koji ne mogu da voze ili nemaju auto, opština Palilula obezbedila je vozilo. Ipak, prevoz i parking samo su neki od svakodnevnih problema osoba sa invaliditetom. Peko Ristić kaže da svaki put kada krene iz kuće samo razmišlja o tome da li će i kako moći da stigne gde je pošao. Mislim konkretno na arhitektonske barijere, recimo. Mnoge od njih su rađene nestručno, nisu za korišćenje, nisu bezbedne. Ako idete u pozorište barijera kojima se godinama smo se borili za tu rampu ko su vi dođete i neko od osoblja po Narodnog pozorišta ili bilo ko parkira da vi svaki put kad idete u pozorište vi morate da obiđete, da moljakate, da sklanjaju auto i tako dalje. Još postoje institucije koje su nedostupne osobama sa invaliditetom. Jasmini preti kazna od 10.000 dinara ako se ne pojavi na sudu kao svedok. Ja u sud nikako ne mogu da odem, naročito na drugi, treći sprat. Nemoguće, gotovo. Treba neko da me iznese, da bi me neko iznao, treba da moj suprug ili brat ili da ne idu na posao. Ima i pozitivnih primjera. Udruženje za lokalni razvoj Kamenica otvorilo je prvu teretanu na otvorenom bez arhitektonskih barijera, dostupnu svima. Umesto specijalizovanih i specijalističkih rešenja namenjenih samo zdravim i fizički jakim osobama, kreiraju rešenja koja su pristupačne i ostalim grupama stanovništva. Te ostale grupe stanovništva, stari, deca, osobe sa invaliditetom, rekonvalescenti, zapravo čine većinu u društvu. Peko Ristić pomirio se sa tim da ga neki ljudi gledaju samo kroz to što je u kolicima. Dok se predrasude ne iskorene, mladima, pogotovo u pubertetu, teško je da se pomire sa negativnim reakcijama okoline. Zato u udruženju distrofičara često organizuju psihološke radionice. U Nišu ima 15 organizacija i oko 30.000 osoba sa invaliditetom. Svaki od ovih ljudi ojačao je prevazilazeći lakše ili teže probleme, a niko od njih ne traži sažaljenje, samo normalan život. Sonja Urošević, Prva televizija.